Dobroveče, gledate novosti Srpske televizije. U Srbiji su juče održani vanredni parlamentarni izbori. Na osnovu 97,46% obrađenog materijala, Republička izborna komisija je saopštila da su naprednjaci Aleksandra Vučića osvojili 48,25% glasova. Slijede SPS Jedinstvena Srbija sa 11,01% glasova, Srpska radikalna stranka sa 8,05%, Demokratska stranka 6,05%, Dosta je bilo 5,9, 59, SDS LDP LSV 503, DSS Dveri 5 od 100. Konačni rezultati invarednih parlamentarnih izbora treba da budu utvrđeni najkasnije u četvrtak 28. aprila do 20 sati, dok mandati poslanicima Novog saziva Republičkog parlamenta treba da budu dodjeljeni najkasnije do 8. maja. Izvjestila se Europskog parlamenta za Srbiju David Mekalister čestitao Aleksandru Vučiću i srpskoj naprednoj stranci na pobjedi na parlamentarnim izborima u Srbiji i pozdravio, kako je rekao, demokratski duh srpskog naroda. Srbija igra ključnu ulogu u obezbeđenju stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Konstruktivan pristup premijera Aleksandra Vučića odnosima sa susjednim zemljama je omogućio značajan napredak kako u regionalnoj saradnji, tako u bliskim odnosima sa Evropskom unijom, navodi se u saopštenju Davida Mekalistera. Sa novim posticajem u vidu tako značajnog broja glasova, Srbija sada može da se fokusira na dalje jačanje vladavine prava, borbu protiv korupcije, reformu javnosti, javne administracije, uvođenje ekonomskih reformi i garanciju medijskih sloboda, kako bi se Srbija još više približila Evropskoj uniji, navio je izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju. Evropa se suočava sa izazovnim vremenima. Glas Srbije ima ulogu u definisanju budućnosti našeg kontinenta. Radujem se nastavku bliske saradnje sa parlamentom i vladom u Beogradu, istakao je Mekalister. Predsjednik parlamentarne grupe za Srbiju u Evropskoj europskom parlamentu Edvard Kukan uputio je čestitku građanima Srbije na održanim parlamentarnim izborima, a premijeru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci na ubjedljivoj pobjedi. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je Vučiću pobjedu na vanrednim parlamentarnim izborima. Dodik je istakao ovom prilikom čvrstu oprediljenost za stalno napređenje i razvoj ukupnih odnosa Republike Srpske i Srbije. Srpska lista je čestitala lideru SNS-a na velikoj Pobjedi, a građanima izbor koji im, kako navode, garantuje sigurnu budućnost. Srpska lista se, poručuju iz te stranke, raduje nastavku realizovanja politike pomirenja i razvoja koju smo započeli na Kosmetu u vrijeme mandata prve vlade Aleksandra Vučića i ponosni smo na doprinos koji smo dali uz provođenju te politike na Kosovu i Metohiji. Važan rezultat izbora u Srbiji je povratak nacionalista, jer će prvi put poslije 2012. godine u parlamentu biti predstavljena Srpska radikalna stranka doktora Vojislava Šešelja, ocijenila je danas Ruska državna televizija. Radikali dosjedno odbacuju ulazak zemlje u Evropsku uniju, nazivaju SAD i NATO glavnim protivnicima i obtužuju vlast za izdaju nacionalnih interesa. U parlamentu Šešelj namjerava da jača političke i ekonomske veze sa Moskvom i ne da ne dozvoli promjenu ustava navodi državna televizija Rusije. Što se tiče samih izbornih rezultata, ja vam moram priznati da njima nismo zadovoljni. Očekivali smo više, ali narod je tako presudio. Mi ne možemo da se ljutimo na svoj narod. Narod je procenio da vredimo koliko nam je glasova dao, a naša borba se nastavlja i mi smo ubeđeni da ćemo građanima Srbije koji su poverenje ukazali srpskim radikalima na ovim izborima ispuniti očekivanja da ćemo zadovoljiti njihove želje Opozicijone DS pokres Dosta je bilo koalicije dveri DSS i SDS LDP LSV formirat će zajednički pravni tim koji će analizirati cijelokupan birački materijal saopšteno je danas poslije zajedničkog sastanka predstavnika tih stranaka. Predsjednica DSS-a Sanda Rašković-Ivić je rekla na konferenciji za novinare da će taj pravni tim na osnovu tih analiza sarađivati na izmjeni iz izbornih zakona kako bi spričali da se ovakav izborni haos ikada više ponovi. Na sastanku demokratske stranke pokreta Dosta je bilo, Koalicije Dveri, Demokratska stranka Srbije i Saveza za bolju Srbiju, SDS, LDP, konstatovano je da su podaci Republičke izborne komisije na osnovu prebrojanih 98,06% glasova potvrdile da su opozicione liste izborile mesto u parlamentu Republike Srbije. Time su potvrđeni rezultati koje su ove stranke iznosile tokom izborne noći, a demantovani su rezultati koje je na konferenciji za štampu Srpske napredne stranke izneo Aleksandar Vučić. Lider Dveri Boško Obradović rekao je da je opozicija jutro spredala Riku zahtjev da uđu u posjed biračkog materijala. Mi želimo da a, ova tematika jednom za svakda bude zaustavljena jednom kvalitetnom promenom, odnosno reformom izbornog zakonodavstva u budućem sazivu Skupštine Srbije i obavezujemo se da naš zajednički pravni tim na osnovu utvrđenih nepravilnosti u procesu dakle analize izbornog materijala sastavi jedan kvalitetan predlog promjene izbornog zakonodavstva u pravcu otklanjanja svih ovakvih nepravilnosti i neregularnosti koje su uočene, odnosno koje će biti i potvrđene kroz analizu našeg pravnog tima na konkretnom izbornom materijalu, kako nam se ovakve stvari više ne bi ponavljale. Sastanku su pored Rašković, Ivić i Obradovića prisustovali predsjednik DS-a Bojan Pajtić, predsjednik SDS-a Boris Tadić, lider LDP-a Čedomir Jovanović i lider Dosta je bilo Saša Radulović. Autori i voditelji satirične emisije 24 minuta Zoran Kesić kaže da ga rezultati izbora u Srbiji ne čude i da ih vidi kao veliku pobjedu svoje ekipe 24 minuta. To je garant još četiri godine dovoljne čak i veće količine gluposti koju ćemo imati da obrađujemo i još veće količine patetike, demagogije i nedosljednosti što jeste osnovna sirovina naše emisije, kaže Kesić za Radio Slobodna Evropa. Nadamo se da, da će vlast koja će sada imati apsolutnu, po svim pokazateljima, evo gledamo, preko 50% vlasti, e, smoći ovaj hrabrosti da samostalno formira vladu, da ne traži alibi u koalicijama sa drugim malim strančičičičicama, či, tako da će ovaj sa e, tom apsolutnom vlašću e, steći ovaj i odgovornost da bude apsolutno i zajebavana i doslovno i još više i još ozbiljnije i još odgovornije zajebavana sa mnogo više strana nego što je do sada jer to je put kojim treba ići dakle transparentnost Dakle, sloboda medija, sve ono zašto se naš vladar zalaže i ja sam siguran da će on ostati dosledan svojim obećanjima na putu da od Srbije napravi jednu, jednu odgovornu, jednu zrelu državu, a to je upravo ono čemu i mi težimo, koji ćemo zajebavati i, i ovu vlast i sljedeću i koja god da dođe. Eto, znači veliki, veliki uspjeh. Ja sam srećan čovjek. Nepoznate osobe pucale su na kuću kandidata za narodnog poslanika u Skupštini Srbije Slaviša Ristića u selu Jagnjenica kod Zubinog potoka na sjeveru Kosova. Povriđenih nije bilo, a slučaj je od strane tamošnje policije okarakterisan kao krivično dijelo izazivanja opšte opasnosti. Incident se dogodio u nedelju večer nešto poslije 22 sata, a u kući je u tom trenutku bilo 12 osoba, među kojima i šestoro djece. Hiljade građana okupilo se u podne na gradskom trgu u Čačku na mjestu gdje je u subotu ubijen 21-godišnji Aleksandar Jačimović. Nesrećni mladić koji je preminuo od posljedica uboda noža u srce, sahranjen je danas u prisustu više stotina Čačana. Zbog ubistva i ranjavanja privedena su tri učesnika tuče. Građani Šačka, većinom mladi, upalili su svijeće i položili cvijeće na mjestu tragedije kako bi odali poštu i poslali poruku da je svaki oblik nasilja nedopustiv. Okupljenima se obratila sociolog Rada Karanac koja je bila inicijator ovog okupljanja. Želimo da pošaljemo poruku da nećemo da slušamo i gledamo da se mladi međusobno ubijaju, niti u Čačku, niti bilo gdje u Srbiji. Sa ovog mjesta sa kojeg je prije tri dana otišao Aleksandar Jačimović, prije 14 godina Marko Milić, apelujem na sve institucije u Čačku i Srbiji da spričimo nasilje i zaustavimo ovo zlo, rekla je Karanac. Ona je pozvala mlade da u ruke uzmu olovke i knjige, a ne noževe i pištolje i da vole prijatelje, komšije, sugrađane. Malo nas je u ovom čačku, u ovoj Srbiji, ne dozvolimo da se međusobno ubijamo. Nadam se da će ovo biti posljednje ubijstvo među mladima koje se dešava u Srbiji. Moramo uputiti poruku da nasilje prestane i da ne možemo podizati ruku na sugrađane, zaključila je Karanac. Aleksandar Jaćimović stradao je u tuči u oči futbolske utakmice Borac Crvena zvezda. Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija nizom akcija obilječit će 10 godina od referenduma na kom je, kako su saopštili, ukradena zajednička država i napravljena privatna. Milan Knežević, lider Demokratske narodne partije, izjavio je da DPS nizom manifestacije obilježavanja 10 godina od referenduma želi da dokaže da su njihovi, tada protiv kandidati, danas građani drugog reda, lopovi i izdajnici. Knežević je rekao da, ukoliko nekad dođu na vlast, otpočeći ideju o ponovnom pristupu sjećinjavanju naših bratskih naroda Sjednica na kojoj će se izabrati vlada takozvanog izbornog povjerenja i raspaljati o predsjednika parlamenta Ranka Krivokapića bit će najvjerovatnije održana do kraja sedmice, najavio je politički direktor DPS-a Tarzan Milošević. Mjesta u 16 državnih organa i šest preduzeća u većinskom vlasništvu države, kao i u lokalnim samoupravama, opozicija treba da popuni u roku od 15 dana od donošenja posebnog zakona takozvanog Lex Specialisa, famozni zakon dostavljenje Skupštini. U vladu DPS-a ući će smo SDP i Ura a još je neizvjesno da li će i SMP biti dio izvršne vlasti Bivši radnici kombinata aluminijuma okupili su se jutro ispred zgrade RTCG-a kako bi i na taj način posjetili na problem koji traje od druge polovine 2013. godine. 420 radnika kapa te godine je otišlo u prijevremenu vremenu penziju i sada očekuju da im se isplati novac za otpremnine. Prema ričima jednog od penzionera Nikole Rakovića, tražili su od svih nadležnih institucija da riješe njihov problem i podsjetio je da je za tu namjenu obećano 5 miliona i 450 hiljada eura. Udruženje Književnika Crne Gore, koje ove godine obilježava sedam decenija postojanja, koliko i časopis stvaranje, nije dobilo ni jedan euro na konkursu Ministarstva kulture za sufinansiranje kulturno-umitničkog stvaralaštva. Ministarstvo kulture je 225 projekata podržalo sa 1,1 milijon eura. Predsjednik Udruženja Književnika Crne Gore Novica Đurić je izjavio da je to udruženje konkurisalo sa pet kvalitetnih projekata, ali uzalud. Ponavlja se praksa da do srestava dolaze isti ljudi koji godinama uzimaju ogromne pare. Hoće li se onda nadležni u Crnoj Gori zapitati kako to da neko može da uzme stotinu hiljada eura, a neko ni mrvice, pita se Đurić. I podsjeća da država dodjeljuje status zaslužnog umjetnika čovjeku koji pljuje po svim vrijednostima Crne Gore. Pa kad takva Crna Gora uzme za obavezu da nagradi takvu osobu sa 50 ili 100.000 hiljada eura, to je bruka, smatra Đurić. Slijedi pregled društveno-ekonomskih tema iz Crne Gore. Stvaranje uslova za nesmetan učešću u javnom životu i uživanje osnovnih prava osoba sa invaliditetom na jednakim osnovama sa svim građanima glavni je cilj strategije za integraciju osoba sa invaliditetom. Saopšteno je na predstavljanju predloga tog dokumenta. Ministarka rada i socijalnog staranja Zorica Kovačević kazala je da se u Crnoj Gori radi na podizanju svijesti i jačanju pozitivnog razmišljanja o mogućnostima, sposobnostima i potreba Osoba sa invaliditetom. Ona je rekla da se Crna Gora donošenjem zakona o ratifikaciji konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom obavezala da će osigurati i promovisati puno ostvarivanje ljudskih prava i osnovnih sloboda bez diskriminacije. Prosječna ponderisana efektivna kamatna stopa na odobrene kredite koja obuhvata sve njihove troškove u februaru je pala 0,05 procentnih poena i iznosila je 8,42%, pokazuju podaci Centralne banke. U okviru kampanje Budi odgovoran, ove sedmice je evidentirano 17 primjedbi na osnovu kojih nije izrečena ni jedna kazna. Od ukupno 17 pritužbi, koliko je evidentirano od ponedeljka, 11 nije dobilo odgovor. Te pritužbe su se odnosile na nepropisano parkiranje, čak i službenih vozila, preticanje preko pune linije, neizdavanje fiskalnih računa, odlaganje šuta, deponije i ispuštanje fekalija u more. Regulatorna agencija za energetiku stavila je na javnu raspravu nacrt pravila za utvrđivanje statusa zatvorenog distributivnog sisteme električne energije kao novog instituta propisanog zakonom o energetici. Radovi na prvoj fazi izgradnje kanalizacijonog sistema u gornjem dijelu starog grada bit će završeni do 30. aprila, kazao je direktor Kotorske direkcije za uređenje i izgradnju Ivo Magud. Kako navodi, bit će popločan dio ulice iznad rova u kojem se nalaze kanalizacijone cijevi kako bi građanima i turistima omogućili slobodan prolaz. Najmanje 11 osoba je poginulo, a 39 ranjeno u današnje eksplozije automobila bombe u pretežno Šidskoj oblasti Bagdada. To je treća takva eksplozija u Iračkoj prestonici u protekla četiri dana i za nju još niko nije preuzeo odgovornost. Sunitski borci islamske države preuzeli su odgovornost za prethodna dva napada izvedena prošlog vikenda također na Šidske stambene četvrti u Bagdadu, prenosi Reuters. Najmanje 23 osobe su stradale, a na desetine je hospitalizovano zbog trovanja bombonama u Pakistanu za koje policija sumnje da sadrže pesticide. Umar Hayat, stanovnik oblasti Karor u provinciji Penjab, kupio je slatkiše 17. aprila kako bi častio svoju porodicu i sve prijatelje povod obrođenja unuka. Proslava je prekinuta, a do kraja tog dana desetoro je preminulo od jakog trovanja, prenosi AFP. Broj preminulih od otrovnih slatkiša porasto je na 23, a 52 osobe su još u kritičnom stanju, potvrdi lokalni policijski zvaničnik Munir Ahmed. Visoki policijski zvaničnik okruga Punjab, Rames Buhari, potvrdio je te podatke precizirajući da su tri osobe, dva brata koji su vlasnici radionice za proizvodnju slatkiša i da njihov radnik uhapšeni. On je dodao da postoji mogućnost da je radnik slučajno stavio pesticide u smjesu. Čekaju se laboratorijski nalazi. Pakistan je na čima izuzetno niske standarde u bezbjednosti hrane, a zakonom propisane higijenske norme rijetko se sprovode. Američke vazduhoplovne snage poslale su u Rumuniju dva aviona F-22 Raptor. Američke avioni su poslati u vazdušnu bazu Mihajl Kogalničeanu blizu crnomorskog grada Konstance kao iskazivanje snage da se odvrati ruska intervencija u Ukrajini, navodi agencija Sošitet Press. Američki ambasador u Rumuniji Hans Klem rekao je da Sjedin američke države i Rumunija žele da poboljšaju odbranu Evrope, odbranu NATO-a zbog, kako je naveo, agresije Rusije koja je donijela toliko nestabilnosti u ovaj dio svijeta u posljednje dvije do tri godine. Predsjednik Sjedinjeg američkih država Barack Obama odlučuje da pošalje dodatnih 250 pripadnika američkih oruženih snaga u Siriju radi pružanja podrške lokalnim saveznicima u napredovanju protiv takozvane islamske države, izjavio je danas zamjenik savjetnika Bile kuće za nacionalnu bezbjednost Ben Rhodes. On je precizirao da vojnici u Siriji neće učestovati u borbama na terenu. Preko stotinu aktivista okupilo se na groblju Mađore u Milanu u znak sjećanja na vojnike koji su pod voćstvom Mussolinija poginuli u borbama protiv partizana 25. aprila 1945. godine. Obilježavanje održano dok je ostatak Italije obilježavao godišnjicu pobjede nad fašizmom. Vrijeme u Crne Gori s jutra pretežno sunčano, ujutru i krajem dana ponegdje moguća umjerena oblačnost. Vjetar uglavnom slab do umjeren južnih smjerova. Juterna temperatura vazduha od minus 5 do 9, najviša dnevna od 5 do 18 stepeni. Podgorica pretežno sunčano, juternja temperatura vazduha oko 7, najviša dnevna do 17 stepeni. Pratili ste novosti Srpske televizije. Želim vam prijatnu noć.